U cilju prevazilaženja teške ekonomske situacije, zbog prilika u kojima nije u mogućnosti da bude u funkciji razvoja privrede, paralelnih aktivnosti koje se odvijaju unutar administrativne službe, nepostojanja stručnog kadra i niza drugih razloga, načelnik opštine Srbac predložio je da se na dnevnom redu druge sjednice opštinskog parlamenta nađe prijedlog odluke o prestanku rada Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća opštine. Pored argumenata odbornika koji smatraju da je agencija opterećenje budžeta i onako prezadužene opštine, u raspravi su se čuli i kontraargumenti odbornika Saveza nezavisnih socijaldemokrata i socijalističke partije, koji ističu da je agencija pokrenula niz vrlo značajnih projekata za opštinu i da joj je za efikasniji rad potrebna dodatna finansijska podrška. Danas ova agencija sa privrednom situacijom u kojoj mi živimo i sa sredstvima kojima ona raspolaže za svoj rad nema više mogućnosti da bude u funkciji ekonomskog razvoja. Nažalost, ona se pretvorila u jednog budžetskog korisnika koji faktički stoji na teret svojih građana i koji kumulira negativan poslovni rezultat i gdje najveća stavka, odnosno stavka ličnih dohodaka, iznosi 92% od ukupnih sredstava kojim ova agencija raspolaže. Agencija za razvoj opštine Srbac je učestvovala pri izradi projekata za apliciranje kreditnim sredstvima investicione razvojne banke Republike Srpske. Vrednost, ukupna vrednost projekata koje je izradila Agencija za razvoj opštine Srbac je oko 12 miliona kaje. Ako uzmemo u obzir da je vrednost konsultantskih usluga i odnosno trošak preduzeća za izradu tih projekata prema konsultantskim firmama od 2 do 5%, mi tu govorimo od 240 do 600 hiljada kajem. Nemojte da gledate koliki je trošak agencije, vidite koliki je efekat napravila. Znači, govorimo od 240 do 600 hiljada kajem. Svake godine Agencija za razvoj preduzećima u opštini Srbac pomaže pri izgradnji projekata za apliciranje Ministarstvu privrede za posticaj preduzećima izvozno orijentisanim. Ove godine ukupna vrijednost projekata je 261.241 kajem. U 2011. godini to je negdje oko 176.000 kajem. To su sve činjenice. U ovoj godini realizovan je projekat gdje su naši mališani dobili značajna sredstva Češke ambasade. Nosilac tog projekata je također Agencija za razvoj. Podršku prijedlogu ove odluke dalo je 12 odbornika, ali isto toliko odbornika je bilo protiv njega, pa će prema tome Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća u narednom periodu ipak djelovati. Ovo je čista politika, jednostavno mi predlažemo ekipu ljudi koja će biti manja, efikasnija, koja će raditi u interesu Srpca, a ne pojedinaca, i ovo je pat pozicija 12-12, ali nadam se da će na sljedećim skupštinama imati to dovoljno sluha i razumijevanja. Kad sam predlagao ukidanje Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća APIS, to nije naš izum. Na kraju krajeva je vlada Republike Srpske isto tako donijela odluku na nivou Republike da te agencije redukuje, da smanji, da ukine. Znači, moramo raditi u cilju racionalizacije štednje, a da budemo efikasniji u izradi projekata i vođenje takvih projektima IPA fondova iduće godine kad bude bilo sredstava. Moramo imati certificirani tim ljudi koji to može da zadovolji potrebe srbačke privrede. Primjedbe na način izbora predsjednika i potpredsjednika Skupštine opštine i zamjenika načelnika opštine Srbac tokom konstitutivne sjednice, kvalifikujući ih kao kršenje poslovnika, imala je koalicija SNSD-SP, zbog čega su tražili da se zapisnik sa prethodne sjednice izmijeni. Kako je opet zbog spriječenosti jednog odbornika da prisustuje današnjoj sjednici, u odborničkim klupama bio omjer snaga 12-12, potrebnu većinu za izmjene zapisnika nisu imali, ali većine nije bilo ni prilikom usvajanja izvoda iz zapisnika sa prve konstitutivne sjednice Skupštine opštine Srbac. Podržana je odluka novoizabranog rukovodstva da se poljoprivrednicima isplate podsticaj u visini od 68.000 konvertibilnih maraka do kraja ove, a početkom naredne godine preostalih 27.000 maraka, što je ukupno 95.000 konvertibilnih maraka neisplaćenih sredstava od 100.000 maraka koliko je ovogodišnjim budžetom bilo planirano za ove namjene. Na sjednici su, pored još nekoliko prijedloga odluka i programa, podršku odbornika dobile odluka o usvajanju verzije elaborata o zonama sanitarne zaštite izvorišta Vrijeska u Gornjim Srđevićima, zatim odluka o davanju saglasnosti
saglasnosti na sporazum za projekat rekonstrukcija seoske infrastrukture oštećene u poplavama kao dio projekta poljoprivreda i ruralni razvoj, o komunalnoj naknadi, te niz prijedloga odluka o imenovanju opštinskih komisija. Konstatujem, prijedloga su smo...